Uvaženi gledaoci, pozdravi studija televizije Nikšić, pratite Vink. Na početku, naslovi dana. U prvom nacrtu izvještaja Evropskog parlamenta za Crnu Goru ističe se žaljenje zbog činjenice da su visoke političke tenzije, polarizacija i nedostatak međustranačkog dijaloga zaustavili napredak u EU reformama. Predsjednik odbora direktora kompanije Željezara Nikšić Marko Perunović podnio neopozivu ostavku nakon što su u medijima objavljene tvrdnje o korištenju biznis kartice te kompanije u privatne svrhe. U organizaciji teniskog kluba Nikšić počeo je međunarodni turnir za igrače do 14 godina. Evropski parlament podstiče predsjednika, novi parlament i vladu Crne Gore da se usredsrede na ključne reforme koje su potrebne da bi zemlja ostvarila napredak u integraciji u EU i ostaje spreman da sarađuje sa svim političkim akterima kako bi podržao zemlju u održavanju njenog strateškog kursa, navodi se u prvom nacrtu izvještaja Evropskog parlamenta za Crnu Goru. Ističe se žaljenje zbog činjenice da su visoke političke tenzije, polarizacija i nedostatak međustranačkog dijaloga zaustavili napredak u reformama vezanim za Evropsku uniju. Crna Gora se pohvaljuje zbog dugogodišnje posvećenosti integraciji, ali se ističe da napredak u pregovorima zavisi od ispunjavanja privremenih mjerila u oblasti vladavine prava. Premijer Dritan Abazović kaže da je Crna Gora u posljednje dvije godine čvrsto ostala na euroatlantskom putu. Navodi da je optužbe na račun Spajića iznio dok von, a da je Spajić želio cijelu situaciju politički iskoristiti. U novoj vladi vidi sebe i svoju partiju, ali pod posebnim uslovima. Ako prioritet vlade bude borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, a ako cilj vlade bude bio da do 2027. završimo sve naše obaveze iz EU agende, onda sebe vidim i u narednoj vladi. Ako Spajić vas neće, ako oni kaže. Imaju neke druge prioritete, sretno bilo. Ko hoće, ko neće, nije važno koga hoće, nego ko može da dođe do većine. Ja sam bio i potpredsjednik i predsjednik vlade. I nikakav problem nemam da odem u opoziciju. Ali ako oni budu željeli stabilnu vladu, mislim da će razmišljati malo drugačije. Ako ne, ako imaju neke druge ideje, što su isto legitimne, politika je ovo, legitimne, demokratski je, razmišljati na druge načine, ne postoji zaista nikakav problem. Pad povjerenja u političke institucije u Crnoj Gori predstavlja prijetnju zato što postiče jaz između građana i vlada, ocijenila je predsjednica Skupštine Danijela Đurović na 16. konferenciji predsjednika parlamenata malih država Evrope u Luksemburgu. Đurović je navela da se glas zakonodavne vlasti naročito mora čuti u procesu evropskih integracija i to posebno u sprovođenju nadzora nad ostvarenim napretkom. Ona je, govoreći na temu održivost u turizmu, izazovi prilika za male države Evrope, kazala da je turizam u Crnoj Gori jedan od prioriteta u razvoju privrede. Kako bi turistički proizvod Crne Gore bio konkurentniji, preduzimaju se intenzivne aktivnosti ka daljoj valorizaciji turističkog proizvoda, kazala je Đurović. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović uputio je glavnom gradu inicijativu za podizanje spomen obilježja stradalom glavnom i odgovornom uredniku dnevnog lista Dan Dušku Jovanoviću. Time bi država iskazala poštovanje prema njegovoj hrabrosti da u teškim vremenima bude vjesnik slobodne riječi i da nikada ne odustane od nje, naveo je Milatović u obrazloženju. Navodi i da očekuje da će istražni organi nakon skoro dvije decenije rasvijetliti sve okolnosti vezane za ubistvo Jovanovića. Predsjednik odbora direktora EPCG Željezara Nikšić Marko Perunović podnio je neopozivu ostavku na tu funkciju. Ostavka Perunovića dolazi samo dan nakon što su u medijima objavljene tvrdnje o navodnim transakcijama koje su prema kladionicama Volcano išle iz preduzeća Željezara Nikšić, to jest sa njihove poslovne platne kartice. U ostavci se navodi da je u noći između subote i nedelje usled nesmotrenosti došlo do zamjene u korištenju privatne i biznis kartice, a suma je, kako se navodi dalje u saopštenju, već u ponedjeljak vraćena na račun Elektroprivrede Crne Gore i nije nanešena nikakva šteta kompaniji, navodi se u saopštenju iz Željezare Nikšić.
počela isplata majskih penzija koje su u prosjeku uvećane 30 eura. Vanredno povećanje koštalo je vladu 9,5 miliona eura. Povećanju se, međutim, nijesu naročito opredovali penzioneri sa najnižim primanjima. Nakon redovnog usklađivanja penzija od 5,4% i jednog vanrednog od 2,95%, majske penzije uvećane su za 8,51%, kazao je u našem jutarnjem programu vršilac dužnosti direktora Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja Ranko Aligrudić. Dodaje i da je naša država treća u regionu po visini prosječnih penzija, budući da su ispred nas samo Slovenija i Hrvatska. Minimalna penzija koja je do juče bila 259,95 sa ovim usklađivanjem od 8,51 uvećana je na 282,07. Prosječna penzija koja je bila sa 374 uvećana je na 406 eura. Minimalnu penziju prima preko 40.000 penzionera. Ovo je linearno usklađivanje, što znači da su svi penzioneri dobili isti procenat. Ali Grudić dodaje i da će penzije biti redovne, imajući u vidu da je fond PIO u aprilu ostvario suficit. Penzioneri ne moraju da brinu, penzije će i dalje biti redovne dokle god država garantuje, a mislim da i fond PIO sada pokazuje jedan veći priliv sredstava u budžetu po osnovu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje. Znači, bukvalno smo u aprilu mjesecu imali suficit po pitanju priliva sredstava i rashoda koje dajemo za penzije. Ukoliko dođe do ukidanja doprinosa, Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje će za isplatu penzija nedostajati 450 do 500 miliona eura godišnje, rekao je Aligrudić, komentarišući moguće ukidanje doprinosa za penzije koje je najavio lider pokreta Evropa Sad, Milojko Spajić. Slobodno računajte između 450 i 480 milijuna eura faktički se ubere od doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje u budžet države Crne Gore po osnovu doprinosa za PIO, što znači da je to izvorni prihod fonda PIO. Ako kažemo sada, ako bi ukinuli to odjedno, vrlo je problematično nadomjestiti toliki iznos. Ali nije moje da ulazim sada u procjene što bi bilo, kad bi bilo. Generalno, mi u fondu PIO ili management fonda PIO ili ja lično, po defaultu moramo biti za svaku promjenu i svaku reformu ukoliko ona donosi boljitak penzionerima u Crnoj Gori i svim zaposlenima kao potencijalno budućim penzionerima, osiguranicima, budućim penzionerima u Crnoj Gori. Ukupan broj penzionera u Nikšiću je 14.678, a o visini penzija porazgovarali smo sa nekima od njih. Ali se zadovoljni povećanim penzijom? A kako mogu biti zadovoljan, brate, mili, 8,5%, a cijene su strkle 120 do 150% za godinu dana. Zadovoljan je. Mene je poveća 20 eura, a njima je poveća 150 eura. I koliko je sad opet razlika napravljena između najniže i najviše penzije. Eto. Ja sam zadovoljan zato što ne primamo ovdje, srećom je dobro. Nijesam zadovoljan. Ne prati inflaciju i nismo zadovoljni uopšte za penzija. Zadovoljan sam ove 2,5 godine od koje su ove vlast promijenila. Dobro sam zadovoljan, samo neka ovako nastavi i dobro će biti. Novo redovno usklađivanje Aligrudić je najavio za septembar uz nadu da će se položaj pripadnika treće dobi dodatno poboljšati. Elektrotehnički fakultet u saradnji sa Ministarstvom prosvjete i elektroprivredom Crne Gore organizuje prvu ljetnu školu za najbolje učenike trećeg razreda srednjih stručnih škola pod nazivom Zelena energija je budućnost. O njoj učimo, ona pripada nama. Učesnici prve ljetne škole iz oblasti obnovljivih izvora energije koju Elektrotehnički fakultet realizuje u saradnji sa Ministarstvom prosvjete i elektroprivredom Crne Gore su 24 učenika i 9 nastavnika iz Elektrotehničke škole Vaso Aligrudić Podgorica, Srednje stručne škole iz Nikšića, Srednje elektroekonomske škole iz Bijelog polja, Srednje stručne škole iz Berana, Srednje mješovite škole iz Tivta i Srednje stručne škole iz Pljevalja. Oni će naredna 3 dana najveći dio vremena provesti u obilasku energetskih objekata na teritoriji opštine Nikšić, hidroelektrana, piva i peručica i vjetroelektrane Krnovo. Cilj škola je promocija značaja obnovljivih izvora energije, odnosno energije stvorene iz prirodnih izvora poput sunčeve svjetlosti, vjetra, kiše, valova i geotermalne toplote, te ukazivanja na njenu važnost za prosperitet cijelog društva, kazao je dekan Elektrotehničkog fakulteta Saša Mujović. Daćemo sve od sebe da vi budete zadovoljni
sa vašim prvim kontaktom koji imate sa naukom, sa privredom i sa ministarstvom koji brine o vama. Projekat dekarbonizacije i energetske tranzicije Crne Gore dobit će uskoro novu dimenziju izgradnjom vjetroelektrane Gvozd, koja će godišnje proizvoditi količinu obnovljive energije ekvivalentnu energiji za 25.000 domaćinstava, kazao je Nikola Rovčanin, izvršni direktor elektroprivrede Crne Gore. Naime, riječ je o projektu koji će u potpunosti biti finansiran iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Elektroprivreda Crne Gore je pokretač niza projekata iz oblasti obnovljivih izvora energije. Mi smo upravo danas potpisali jedan veoma vrijedan ugovor o izgradnji vjetroelektrane Gvozd koji će finansirati kreditnim sredstvima Evropska banka za obnovu i razvoj u visini od 82 miliona i uvjerit ćete se, bit ćete i na Krnovskoj visoravni gdje će upravo na tom lokalitetu 2025. godine biti pušten u rad vjetropark koji će omogućiti snabdijevanje električnom energijom za 25.000 domaćinstava. Saradnjom Ministarstva prosvjete i elektroprivrede Crne Gore stvoren je prostor za unapređenje kvaliteta praktične nastave i stručnih znanja nastavnika, za razvoj novih programa za učenike, ali i prekvalifikaciju i dokvalifikaciju odraslih, opremanje školskih radionica kao i otvaranje novih zajedničkih centara za obuku učenika, kazao je ministar prosvjete Miomir Vojinović. Saradnja sa elektroprivredom Crne Gore, elektrotehničkim fakultetom, naravno sa našim univerzitetom, dugoročno nam pomaže da nađemo adekvatne odgovore na izazove kako obezbijediti kvalifikovanu radnu snagu u sektoru elektrotehnike, ali i kako povećati atraktivnost stručnog obrazovanja u cjelini. Osim praktične nastave, program ljetnje škole podrazumijeva 4 namjenski pripremljena predavanja saradnika elektrotehničkog fakulteta, kao i 2 radionice stres i tehnike njegovog prevladavanja i komunikacije i nenasilno rješavanje konflikata u organizaciji filozofskog fakulteta. Također, učesnicima će biti predstavljen projekat Transit u kojem elektrotehnički fakultet participira kao partnerska institucija, a tiče se podizanja znanja o obnovljivim izvorima energije kako među učenicima srednjih škola, tako i među visokoškolcima i starijom populacijom. U organizaciji teniskog kluba Nikšić počeo je međunarodni turnir za igrače do 14 godina koji se takmiče u 2 konkurencije. Tek što je završen međunarodni turnir za juniore na terenima pod Trebišom počeo je novi, ovaj put za pionire. Turnir iz Evropske teniske federacije za igrače do 14 godina okupio je njih 78 iz 20 zemalja. Prvi nosilac je teniser iz našeg grada, Pale Vukosavljević, koji se nada da će opravdati očekivanje. Turnir je ovako dosta, ovako, lijep, ono, ako dobro je organizovan i ovo mi je već 3. godina takmičenja na ovome turniru. Je li bilo ranije uspjeha? A ne, 4 final najveći. A kako bi sada ocijenio konkurenciju? Pa isto je dosta teška konkurencija, nadam se ću dobro odigrati. Još jedan teniser iz Nikšića, Sava Ivanišević, zadovoljan je organizacijom i ističe da je konkurencija veoma dobra. Mislim da ima konkurencija, ona mislim da se dobro igra, mečevi su fino smješteni. Kako očekuješ rezultat? Pa, ja mislim da ću dobro proći. Jesi li ranije učestvovao na ovom turniru? Da, izgubio sam bio odmah, loš sam igrao bio prošli turnir. Za teniski klub Nikšić nema puno odmora, 15. jula bit će domaćini turnira za igrača do 16 godina. Ostani Box 4 korisnik i očekuju te brzine do 500 megabita po sekundi uz 50% popusta na pretplatu 3 mjeseca. Za nezaboravno iskustvo na poklon dobijaš telefon Vivo Y16 i čak do 300 GB mobilnog interneta mjesečno. Mtel, imate prijatelji. Sjutra sunčano i toplo, u slab umjeren razvoj oblačnosti. Na sjeveru u jutarnjim satima po kotlinama moguća magla, a poslije podne u planinskim predjelima rijetka pojava kratkotrajne nestabilnosti. Najviša dnevna temperatura do 34 stepena. Na samom kraju još jednom naslovi dana. U prvom nacrtu izvještaja Evropskog parlamenta za Crnu Goru ističe se žaljenje zbog činjenice da su visoke političke tenzije, polarizacija i nedostatak međustranačkog dijaloga zaustavili napredak u EU reformama.
Predsjednik odbora direktora kompanije Željezara Nikšić Marko Perunović podnio neopozivu ostavku nakon što su u medijima objavljene tvrdnje o korištenju biznis kartice te kompanije u privatne svrhe. U organizaciji teniskog kluba Nikšić počeo je međunarodni turnir za igrače do 14 godina. Uvaženi gledalci, toliko u ovom vinku. Opširnije o svemu čitajte i na našem portalu na rtnk.me. Hvala na pažnji.